Obnova interijera Narodne biblioteke Srbije je završena, a biblioteka će prve korisnike uslužiti tek u septembru, do kada bi trebalo da dobije sve upotrebne dozvole. Upravnik Sreten Ugričić apeluje na nadležne institucije da se proces izdavanja dozvola ubrza kako bi Narodna biblioteka, koja je zbog rekonstrukcije zatvorena pre 3,5 godine, i zvanično bila otvorena za posetioce. Moderno, prostorno i na prvom mestu u službi korisnika. Tako izgleda rekonstruisani interijer Narodne biblioteke, koji je uz savremeno dizajniran prostor nove čitaonice prostraniji i bolje opremljen od starog. Rekonstrukcija je podrazumevala i dogradnju elektro- i protivpožarnih instalacija, hidranske mreže, uvođenje klimatizacije i kablovske računarske mreže. I pored toga što je biblioteka spremna za rad, za korisnike će biti otvorena tek u septembru. Mi smo srećni što su radovi gotovi, ali sada nastavljamo da radimo na onome što će omogućiti i da prvi korisnici dođu u našu biblioteku, a to je dobijanje svih potrebnih dozvola, upotrebnih, komunalnih, bezbednosnih, protivpožarnih i ostalih. Apelujem ovom prilikom na sve nadležne službe da nam izađu u susret i da biblioteku stave u prioritete svoga rešavanja. A nova Narodna biblioteka će imati čitaonice za slepe i slabovide, a pošto je broj sedišta u čitaonici povećan sa 400 na 600, očekuje se da će dnevno kroz biblioteku proći više od 1000 ljudi. Ovo postoji zbog korisnika, zbog čitalaca, zato smo danas završili ovaj posao. U međuvremenu, ovo je samo srce bibliotečke mreže, u međuvremenu smo predali zakone da bi se u skladu sa zakonom cela bibliotečka mreža uspostavila. U međuvremenu je završena nova vrsta konkursa za otkup knjiga, jer su to knjige za biblioteke gde će 3 puta više knjiga doći u biblioteke u Srbije. Da podsjetimo, za rekonstrukciju interijera biblioteke od oko 6000 metara kvadratnih izdvojeno oko 430 miliona dinara. Narodna biblioteka Srbije zbog radova na rekonstrukciji bila je zatvorena za posetioce od oktobra 2007. godine.